ما هو التوحيد؟ Šta je tevhid? هو إفراد الله سبحانه وتعالى بأنواع التوحيد الثلاثة. To je da izvojimo Allaha subhanahu wa ta'ala sa sve tri vrste tevhida. لابد أن يفرد الله سبحانه وتعالى بتوحيد الربوبية والألوهية والأسماء والصفات. Moramo izdvojiti Allaha subhanahu wa ta'ala u tevhidu gospodarstva, tevhidu božanstva i tevhidu njegovih imena i svojstva. نعم, أهم توحيد حصلت الخصومة بينه وبين النبي صلى الله عليه وسلم فيه بين الكفار فيه هو توحيد العبادة الألوهية. Najbitniji dio tevhida, najbitnija podjela, dio tevhida od ovih tri podjele koje se desila nesporazum ili razlika između poslanika sallallahu alejhi ve sellem i mušrika je tevhid uluhijeta ili tevhid ibadeta. La bud an yu'bad Allah wa la yu'bad ahad ma'a Allah. Mora se obožavati samo Allah subhanahu wa ta'ala i niko pored njega. Ad-din al-islami thalath maratib, thalath darajat. Vjera islam je tri stepena. Al-martaba al-ula al-islam. Prvi stepen je islam. Martaba al-thaniya al-iman. Drugi stepen je iman. المرتبه الثالثه الاحسان. I treći stepen je ihsan. المرتبه الاولى الاسلام اركان الاسلام خمسه. Prvi stepen islam je ona ima pet ruknova. الاول شهاده ان لا اله الا الله لا احد يستحق ان يعبد الا الله. Prvi rukn je šehadet da se samo Allah subhanahu wa ta'ala obožava i niko drugi se ne obožava pored njega. وان محمدا عبد ورسول لا بد ان يتبع النبي صلى الله عليه وسلم ويصدق. I drugi rukn ili drugi dio šehadeta je da svjedočimo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslanik kojega slijedimo i vjerujemo ono što im je došlo. ولا يعبد. I on se ne obožava. الركن الثاني إقامة الصلاة. Drugi rukn je uspostavljanje namaza. إيتاء الزكاة. Davanje zakata. Treći rukn. صوم رمضان. Četvrti rukn post Ramazana. حج بيت الله الحرام لمن استطاع إليه سبيل. Peti rukn da obavimo hadž Kabe onaj kod koje to mogućnosti. المرتبة الثانية الإيمان. Drugi stepen je iman. الإيمان ستة أركان. Iman ima šest ruknova. أن تؤمن بالله. Da vjeruješ u Allah. وملائكته. Njegove meleke. وكتبه. Njegove knjige. ورسله. Njegove poslanike. واليوم الآخر. I u sudnji dan. ونؤمن بالقضاء والقدر. I da vjeruješ u odredbu, u kada i kader. ثم المرتبة الثالثة الإحسان فهو ركن واحد والله أعلم. I treća stepenica je ihsan i on ima jedan rukn, a Allah najbolje zna.